Nabavna cena PCR testa bila je 0,44 dolara. Institut za javno zdravstvo nabavljao ih je za 30 do 80 maraka, dok je UNDP donirao više od polovine testova, objavio je Deutsche Welle. Od početka pandemije do danas, dakle u posljednjih 18 mjeseci, u Institut za javno zdravstvo Republike Srpske ušlo je 348.000 PCR testova, što kroz kupovinu, što kroz donacije. Najveći dio ušao je kroz donacije UNDP-a. Prema podacima koje su Deutsche Welle udostavili, UNDP je u periodu od aprila 2020. do avgusta ove godine isporučili institutu 204.900 testova koje je nabavljao putem javnih nabavki. Međutim, prema podacima instituta, taj broj je manji, tako da u računici nedostaje oko 25.000 testova UNDP-a. A cijena je varirala od početka pandemije do danas. Podaci koji su Deutsche Welle udostavljeni iz pojedinih firmi koje uvoze testove pokazuju da je cijena jednog paketa koji sadrži 50 testova oko 22 dolara. To znači da je cijena jednog testa 0,44 dolara. Cijena komercijalnog PCR testiranja na početku pandemije bila je 200 maraka, a cijena po kojoj je institut nabavljao testove tada je bila oko 30 maraka bez ostalih troškova. Cijena PCR testiranja u Republici Srpskoj snižena je krajem prošle godine na 140 maraka, a danas je 100 maraka. U ovom trenutku cijena testova koju dobavljač isporuči iznosi 4,5 marke sa svim troškovima. To znači da je od maja prošle godine do avgusta ove institut od komercijalnog testiranja na virus korona zaradio 7,9 miliona maraka, navodi Deutsche Welle.